U knjizi Kako je počeo rat u Bosni i Hercegovini 92. godine, penzionisani general Vojske Republike Srpske Dušan Kovačević posebnu pažnju usmjerio je na nasilje nad pripadnicima Jugoslovenske narodne armije u Sarajevu 2. i 3. maja 92. godine uz brojne pojedinosti, jer je bio sudionik događaja koji su prethodili ratnom sukobu. Bio sam i u koloni u Dobrovoljačkoj ulici koja je napadnuta 2. i 3. maja. I ja sam praktično sada jedini živi pravi svedok posle generala Kukanca koji više nije među živima. I u toj knjizi sam opisao detaljno sve kako se šta događalo, a izdavač je procenio i napisao da niko do sada nije tako kompleksno detaljno sa dokazima opisao taj događaj. Pored tog događaja opisao sam i formiranje vojne bolnice na Koranu, vojne bolnice na Sokocu. To su dve bolnice izuzetno značajne u tom vremenu u kojima su lečeni ranjenici, bolesnici i pripadnici Vojske Republike Srpske i narod. I na hiljade ljudi je spašeno tu, tako da je u toj knjizi opisano detaljnije kako se sve to događalo i razvijalo, da kažem, ja nisam upotrebio opremu JNA i formirao te bolnice, pitanje da li bi iko to uradio i da li bi postojeći dom zdravlja u Palama i Sokocu mogao da obezbedi lečenje, pogotovo ne ranjenika. U tim uslovima nije bilo moguće bolje, ali je celo vreme rata to savršeno dobro funkcionisalo, obezbeđivalo lečenje naroda i vojske, pored toga i bolnica u Žici koja je poznata. Kovačević u zasebnim poglavljima knjige piše o konkretnim primjerima muslimanskih zločina nad Srbima u ratu širom Bosne i Hercegovine, napad na vojnu kolonu u Tuzli, zvjerstva u Pofalićima, zločini nad Srbima u Bradini i Konjicu, u Ledićima kod Trnova, pokolj na Nikoljdan u Jošanici kod Foče, napad u Žepi, muslimanski zločini u Srebrenici i Bratuncu. Predsjednik udruženja Istina i pravda Dušan Šehovac navodi da iz knjige generala Kovačevića i sve buduće generacije treba da na osnovu iznesenih argumenata spoznaju šta se to dešavalo srpskom narodu, naročito u prošlom vijeku. Naši preci ponekad su zaboravljali da pričaju o tome šta se dešavalo njihovim dedovima, šta se dešavalo njima, a to je potrebno da naučimo ko su nam neprijatelji, koja su sredstva koja se upotrebljavaju protiv srpskog naroda upotrebljavala u prošlosti, upotrebljavaju u sadašnjosti, a još više će biti upotrebljena u budućnosti. Mislim da je zadatak svakog Srbina koji je učestvovao u bitnim i Srpkinje, koji je učestvovao u bitnim događajima 20. i 21. vijeka, da svoje viđenje tih događaja, da bi iz tih viđenja nove generacije nešto naučile da ponavljaju naše greške. Promociju knjige Kako je počeo rat u Bosni i Hercegovini 92. godine autora Dušana Kovačevića, penzionisanog generala Vojske Republike Srpske, organizovalo je udruženje Mreža nevladinih organizacija Republike Srpske u okviru 3. regionalne konferencije Saradnja institucija vlasti, javnog i privatnog sektora i nevladinih organizacija. Iz Mreže nevladinih organizacija Republike Srpske ocijenili su da general Kovačević kao sudionik svih dešavanja može da doprinese očuvanju identiteta srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, ali i predstavljanju novih činjenica koje razotkrivaju sve medijske spinove i obmane o srpskom narodu koje su nametnute ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u cijelom svijetu.